Bismillahirrahmanirrahim. Danas ćemo kratko spomenuti nekoliko odlika riječi Alhamdulillah, odnosno zahvalnosti uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Riječi Alhamdulillah ili hvala Allahu dželle šanuhu su prve riječi koje je rekao Adem a.s. Nakon što mu je Allah dželle šanuhu udahnuo život, te Adem a.s. prvo što je njegovo tijelo kazalo, odnosno što je prešlo preko njegovog jezika, bile su riječi zahvale Allahu dželle šanuhu, Alhamdulillah, to jeste zahvalnost stvoritelju što ga je stvorio, iz ništavila uveo u postojanje. Stoga se propisuje vjernicima da svaki puta kada kihnu, da se zahvale uzvišenom Allahu dželle šanuhu, jer se kaže da je Adem a.s. upravo prvo kihnuo te se zahvalio Allahu dželle šanuhu. Dakle, da budemo svjesni i zahvalni stvoritelju svjetova što nas je stvorio, što nas je odabrao od stotina hiljada drugih mogućih, dakle, bića, Allah dželle šanuhu odabrao je upravo nas. Druga odlika, Alhamdulillah, jeste da su to prve riječi u Kur'anu Kerimu. Uzvišeni Allah je počeo svoju odabranu knjigu, najodabraniju knjigu, poslanu cijelom čovječanstvu da bude do sudnjeg dana upravo sa riječima Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Dakle, i ovdje u stvari naučavamo da je zahvalnost Allahu dželle šanuhu na svemu što imamo, čak i na onome što nemamo, izuzetno važna za vjernika. Zahvaljivati Allahu dželle šanuhu na našem postojanju, zahvaljivati Allahu dželle šanuhu na svemu onome što nam je podario od njegovih neizmjernih blagodati je sastavni dio vjerničkog života. I treća odlika koju ćemo kratko spomenuti jeste da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči da će od najodabranijih Allahovi dželle šanuhu robova na sudnjem danu biti upravo oni koji su Allaha dželle šanuhu mnogo hvalili, odnosno njemu se zahvaljivali. Oni koji su bili zahvalni uzvišenom stvoritelju, dakle na svim blagodatima tokom cijelog vlastitog života. Jedna od poruka zahvalnosti Allahu dželle šanuhu, dakle zato što smo stvoreni, zato što koristimo njegove neizmjerne blagodati, zato što nam je objavljena knjiga, zato što imamo od njega uputu za malo i veliko, je u stvari sastavnim dijelom naše vjere. Zahvalnost u srcu u čovjeku može u stvari povećati njegov iman, može mu povećati njegovu sreću, jer u stvari jedan od osnovnih uvjeta čovjekove sreće jeste osjećaj zahvalnosti. Stoga nas poslanik alejselatu vesselam uči i preporučuje nam da budemo što više zahvalni Allahu dželle šanuhu, da ga što više hvalimo i njemu se zahvaljujemo, ali u isto vrijeme da budemo zahvalni i ljudima. Poslanik alejselatu vesselam kaže: "Men lem yashkur lin-nas fala yashkur lillah." Ko nije zahvalan ljudima, on nije zahvalan ni gospodaru ljudi. To jeste nije zahvalan uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Molim Allaha dželle šanuhu da zahvalnost uđe u naša srca, da budemo zahvalni Allahu dželle šanuhu i na malo i na puno. Ono što je naš narod kazao, ko nije zahvalan na orahu, nije ni na više od toga. Dakle, izuzetno je važno da osjetimo zahvalnost u našim srcima, ali također da budemo zahvalni ljudima u svemu onome što nam učini, što nam pomognu ili što na bilo koji način, dakle, možemo da se okoristimo od njih. Da vas Allah dželle šanuhu nagradi, pa nas pratite do sljedećeg videa. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.